Članovi nekoliko taksi udruženja jutro su svoja vozila povukli sa ulica i održali štrajk upozorenja zbog nezadovoljstva izazvanog neuređenosti u oblasti taksi prevoza, rada na crno, nekontrolisanog izdavanja dozvola i velikog broja taksi prevoznika koji dolaze iz drugih općina. Pomoć su zatražili i od općinskog načelnika Jasmina Imamovića. Zbog enormnog povećanja broja taksista sa drugih opština koji su počeli da rade po gradu Tuzli, znači u nemogućnosti ostvarivanja svojih prava u Tuzli zbog nerada, totalnog nerada inspekcija. Prema nekim procjenama, Tuzlom svakodnevno prevoz vrši oko 100 taksi prevoznika iz drugih općina. S druge strane, tuzlanskim taksistima, kako tvrde, nije dozvoljen rad u drugim općinama, a nekima koji su to pokušali stizale su i policijske prijave. Mi imamo na Brčanskoj Malti, recimo, taksiste iz Kalesije koji su otvorili sasvim legalno štand, gore rade, primaju putnike bez ikakvih problema, parkiraju se na autobuskom stajalištu, parkiraju se tamo na parkingu ispred zgrade, sasvim normalno rade, niti ih ko sankcioniše. Nakon sastanka s načelnikom Imamovićem, koji im je obećao pomoć u smislu organizacije sastanka sa predstavnicima svih relevantnih institucija koje trebaju biti uključene u rješavanje ovog problema, taksisti očekuju i pomoć sugrađana, na koje se apeluje da preferiraju tuzlanske taksiste, odnosno one koji svoj posao obavljaju legalno. Svaki tuzlanski taksista ima naprijed i nazad naljepcu na kojoj piše godina za koju se izdaje, recimo za ovu godinu 2014. i naša naljepnica na kojoj piše Tuzla, i tako vrlo jednostavno i lako mogu da znaju koji je regularni tuzlanski taksista. Tuzlanski taksisti smatraju da u odnosu na broj stanovnika taksista ima sasvim dovoljno, te da treba regulisati oblast izdavanja dozvola. U prilog tome ide i činjenica da u 12 općina Tuzlanskog kantona taksi prevoz trenutno obavlja više od 500 legalnih taksi prevoznika, a najviše ih je upravo na području općine Tuzla, gdje je izdato 325 dopunskih taksi oznaka.